namaz, 1/3 noći, 1/2 noći, pa je preko toga. Ali 1/3 minimum, 1/3 noći, svake noći je bio važno da povedu u noćnu namazu. Kasnije Allah subhanahu wa ta'ala uvodi olakšicu za sve ostalo se Resulullah. Pa nama ostaje noći namaz nafila sunet, a Resulullah ostaje par sebe ulaziti. Noćni namaz je načo jedan od najposebnijih namaza kod Allaha subhanahu wa ta'ala nakon farz namaza. Resulullah kaže da postoji namaz koji je nagrađen kod Allaha subhanahu wa ta'ala, kao što je to noćni namaz osim farzovi. Farzovi su nešto posebno, ali najviše nagrađen namaz nakon farzova jeste noćni namaz. Zašto? Zato što je to moment, odnosno to je vrijeme gafeta, to je vrijeme nemana, to je vrijeme griješenja. U tom vaktu, samo ovo vaktu, pa sve do zore, do suđura, ljudi širom svijeta, kako se ponašaju? Većina su u spavanju, u nemanu, a jedan broj ljudi su budni. Budi su radi raznih grija koje čine u tom dijelu noći kako bi se prikrili od oči ljudi. Sad pogledajte, većina svijeta spava. Većina svijeta nije briga kakav Allah subhanahu wa ta'ala, kakav žene. I imate jedan broj ljudi koji su budni u tim dijelima noći, koji čine najrazvratnija dela prema gospodaru i svijetu prema ljudima. I imate šapu Allahovih robova u istom tom dijelu noći koji su potpuno suprotnosti, koji nisu nemarni, koji ne spavaju, ali s druge strane i koji nisu budni da bi griješili, već su budni da bi u tim momentima do drugih čine raznorazne grijehe, da bi oni Allaha veličali, da bi njega slavili, da bi njega izbavili, da bi se njega obraćali. Zbog toga je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem braćo u tom noćnom namazu nalazi u najljepšu slast svoga života, najljepši jezik, najveće uživanje. Ne samo Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, nego ashabi nakon toga, generacije nakon Resulullah sallallahu alejhi ve sellem. Njima je najvažniji moment u namazu. Sate i sate bi provodili u namazu. Samo jednu predaju, pogledajte. Kaže Allah ibn Abbas radijallahu ta'ala, kaže gledao sam, ušao sam u džamiju jedne noći i vidio sam Resulullah kako sam u namazu. Sam Resulullah klanja noći namaz. Pa sam kaže, priš preko kao ovako će se jedna prilika da klanjam zajedno sa Božim poslanikom samo da. Pa je stao iza Resulullah, zanijetio, pribojući njegove šalim i stavio do vremena. Kaže, gleda Resulullah, a tek je Resulullah podigao ruke bio i zanijetio prije toga. I on odmah predio i prišao i pribojućio se sa njegove namazi. A Abdullah ibn Abbas je tako bio u Medini, kaže, 17, 18, 19 godina. Počeo sam da gledam, najbolje Resulullah učio Fatihu, pa je nakon toga počeo da uči suretu, pa je učio, pa se mislio, sad će, pa se završio prvi džuz, pa je završio prvi džuz, pa je nastavio dalje, pa se mislio da završio drugi džuz, pa je završio drugi džuz, pa se mislio, sad će završi suru velikog džuza, pa je završio velikog džuza, pa je nastavio drugu suru, pa se mislio da će upotvoriti 3 džuza, pa će mu otići na ruku, pa je nastavio, pa je završio 3. džuz, pa 4. džuz, pa je počeo drugu suru, odnosno 3., pa 4., pa 5., pa je Resulullah učio jednom rekiatu, braćo, skoro do pola Kur'ana. Skoro pola Kur'ana, preko 10 džuzova. Na jednom rekiatu, kaže, ovaj nas kaže, ma sam Bože pomislio. Šta Bože? Da radi, ne mogu se živiš iz srpstva. On mladić, 17 godina, kaže, pomislio sam Božu, da radi, ne mogu se živiti. Kaže, da mada sam više pomislio da napustim, da Resulullah je rekao, Allah, da to više na to. Ja sam više rekao, Allah, da to više na to. Pa da napustim, kaže, ostani. Kaže, približno onoliko koliko su stojali na stojanju. Na ruku koliko su stojali. Pa je njemu još teže bilo. Pa smo se vratili kada je sebi Allah u Hamide, pa sam rekao, pa smo stali opet na stojanju koliko smo stali na ruku. Pa smo to otišli na seždi, pa smo boravili koliko smo bili gore na stojanju na ruku. Pa na svakom prebivanju smo boravili isto toliko. Kad smo završili,
Resulullah bi mnogi na tempe vrati noću namazu. I kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, najljepši moment na Allahu namazu. Nestati moment. Ne reći nešto da je šta, svako ima nešto kome ne drži. Neko ne drži oružja, neko ne drži avion, neko ne drži emlat, neko ne drži auto, neko svako da nešto čemu se posebno radi. Resulullah šta kaže? Najdraži moment na Allahu namazu. Ođuje je urna ajni sada. Vrhunac užitka je Allah da bude u namazu. Braći moja, ovaj vrhunac užitka, ashabi su kasnije preradili za time. I tako je. U jednom predaji stoji da je jedan od dobrih Allahovih robova, od prvih generacija, ne sjećam se tačno da mi je bio ashabi do Ravina. Spominje se da su jedne prilike vidina krenuli na putovanju i trebali su da rađaju jednu borbu kod neprijatelja. Putovali su rešačili su dugo. Kad su došli tamo na mjesto gdje su trebali da noće, jedan od prisutnih kaže, ja sam njega pratio šta radi, jer sam čuo da je poseban insan, da je poseban Allah. Pa sam ga posmatrao. Pa su kaže, svi otišli umorni, podjegali da spavaju. A kaže, on je išao, naravno da je tamo kupio i primio svoju kabini svog godinu, šta je bilo, prelazno sredstva, nahranio ga, ostavio njega da jede, a on se nešto izmakao, išao je traga, ja sam da je išao, a on je trebao, kaže, za neki mjesto u kojem se sviđa. I kaže, kad je našao jedan mladak, neki gdje je bio zakonjen, ali gdje se nije osjećao, kaže, onda je uzeo, stao prema se prema kibli i pošao da cijelog dana kada smo putovali i više nego jedan dan, premoren i crven, kaže, on je stao na namazu i pošao da ja sam, kaže, prikrio se i pratio ga šta radi. On je klanio, ja sam pratio, on je klanio, ja sam zaspao. Probudio sam se i dalje klanio. Opet sam zaspao, probudio sam se opet i dalje klanio. Kaže, kada sam bila u sedam trećina noći, kaže, on je počeo da plače i da moli Allah subhanahu wa ta'ala i da govori, Gospodar moj, molio sam te 3 godine, gdje si mi uslišao, a neću još nisi uslišao. Tako ti tvoje čini, tvoje dobroti, tvoje uslišavati neću dobro. I kaže, to je već bila zove. Kaže, ja sam ustao, on je ustao primetio me. I rekao mi, tako ti Allah da nismo smatno zove. Kaže, tako mi Allah jesi. Kaže, brate, ako nećeš vada, nemoj nego da Allah nikom neće možda stigao. Kaže, tako mi Allah hoće, osim ako mi kažeš koje su te dobe koje si molio Allah subhanahu wa ta'ala i koji ti od Allah misliš. Kaže, on je počeo većivati kad to me pitan, da je to vražda njega, a kad sam zaprijetio što priču svima što sam bio, kaže, on je pisao mi kaže. Kaže, molio sam Allah subhanahu wa ta'ala da me čini da se ne bi nikoga osim njega. I tako mi Allah na krijeku i neuproti nekada mene ne zanima koji ti njihov dobro, koliko su snažni nas. Ja njih ne vidim, ja samo vidim Allah subhanahu wa ta'ala uz nas. Ja ne vidim od čega se trebamo uzeti da Allah subhanahu wa ta'ala. Drugi niko ništa. Allah je to slišao. Molio sam da Allah subhanahu wa ta'ala mnogo sam se molio iskušenja od žena. Pa sam ga molio da Allah sačuva. Pa mi Allah dao takvu snagu i masu, da ta osjećaj, da tako mi Allah nikakvo iskušenje od tog nikada nema. Nikakvo iskušenje od tog nikada nema. I molio sam Allah subhanahu wa ta'ala da mi Allah dani snagu i moć, da nema potrebu za spavanje, kako bi stalno 24 časa njega spominjao kada ću slavio. Pa mi Allah ne vežu uslišao. Kaže, ja sam tako subhanallah, što se te tako pričuješ? Pa želi da se nami, kaže, može da. Ali tako mi Allah ja neće prestati da se bojim i da se trudi, da to postigne u svom životu, sve dok to ne uspije, ima Allah subhanahu wa ta'ala uspije sebi u to da pomogne stranu. Braćo imala insana koji su ne jednu godinu, po 40 godina svoje života uzastopci svake noći klanjajući nas. I to ne je sa 2 puta 10 puta, cijelu noć. Za Ebu Hanifu radijallahu ta'ala prenosi da je 40 godina klanjao sabat svjetijskim abdestom. 40 godina je klanjao sabat svjetijskim abdestom. Oni su posjetili jezer. Imam Hasan al-Basri
Hasan radijallahu ta'ala, jedan od prvaka kabina druge generacije, kaže 40 godina sam klanjao noćni namaz. 21 godina sam se mučio. Mučio sam se, to je bilo borba za vodu. Oči držu otvorene u nalazu. Spava mi se teško i na bolom. Jedva sam klanjao prvi 20 godina. Da bi mi Allah olakšao, kaže pa sam drugi 20 godina sam izrađivo i uživo u svome nalazu. 20 godina mu treba da savlada res i da se pripremi i osposobi da uživo u svome nalazu. Zato kažu da su nekada pisani u radnje kod odvoju. Nemojte se razočarati ako odmah ne osjetite. Nezet će doći. Ali dobra djela ne da ima nezet. Čak i ne dođe nezet, nije bitno. Allah su radi i oduvijek za uvijek i to radimo na njega. Nekad Allah daje nezet u namazu, nekad daje nezet. Nekad daje nezet da ti radiš kod odvoju, osjetiš u srcu ti je fino, prijatno, uživaš. Nekad ima to osjećaja. Ali taj osjećaj nije cilj. Cilj je Allah, Allahovo zadovoljstvo. Cilj su dženevske ljepote. Osjećaj nije bitan. Nekad Allah mu skrati kada užitka bi nekog ibadetu sanu, da bi ga odvojio i od tog užitka, da bude potpuno iskreno samo Allahu subhanahu wa ta'ala pokoran i da obožava Allah samo zato što je Allah, a ne na tom vezeta koji osjeća u tog ibadetu, u tog namazu i bilo koji drugom dobrom delu većini prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Mi ćemo ovoga sad manjati 2 rekata noćnog namaza. Noćni namaz klanja malo duže. Na ruku se uči malo duže subhana rabbil azim. Možete učiti na ruku i na seždi što god hoćete od ova. Proučite par puta subhana rabbil azim, subhana rabbil a'la na seždi, a nakon toga zamolite Allah subhana wa ta'ala i svojim riječima za sve što vam treba. To su stane, položaje u kojima insan ne vidi svog gospodara. U nafilama dozvoljeno da insan uči i da traži u tim situacijama, u tim momentima, bilo na rasnom jeziku ili na našem jeziku za nekom nezanačnom jeziku, što god želi. Ne mora se približavati samo do socijalnog zikra, da je nešto iz Allah, da je trikuta subhana rabbil azim, najmanje trikuta subhana rabbil azim ili subhana rabbil a'la, već može moliti za šta hoće od stvari Rasula, za sebe, za svoju porodicu i za svog najčešćeg svijeta. Isto to također i na seždi